čudesna sudbina čoveka kroz čiji život se prelama odnos Srba i Hrvata, prve i druge Jugoslavije, kralja Aleksandra i Draže Mihajlovića, Orjune i Ive Andrića. Niko Bartulović je bio postojani borac za jugoslovensku državu, iskreni srbofil. Centralna tačka njegovog života, njegovog današnjeg značaja, njegove sudbine je naravno tragičan kraj. Ubijen je isključivo zbog svoje odanosti kralju Aleksandru i kraljevini Jugoslaviji. Oko magazin, Niko Bartulović, Andrić sa Ostrva. RTS 1 u 18:10.